Divljanju budanskih taksista mora se stati na put. Toga su svjesni u Ministarstvu saobraćaja, pa najavljuju promjene u toj oblasti, koji bi trebalo da donese novi zakon o prevozu u drumskom saobraćaju. Svaki cjenovnik i svaka promjena cjenovnika, pored dosadašnje ovjere od strane prevoznika, mora biti ovjerena i od organa koji je izdao licencu. Ovo je način da onemogućimo jednostavno prevoznike da u toku prevoza ili u toku dana mijenjaju cijenu u zavisnosti od toga da li je putnik stranac ili nešto. Smo imali slučajeva u prethodnom periodu, naročito u toku turističke sezone. Licence za taksiste izdavaće lokalne uprave, koje će u potpunosti uređivati taksi prevoz kroz donošenje podzakonskih akata i kasnije kontrole opštinske inspekcije. Lokalnoj samoupravi smo dali pravni osnov za određivanje maksimalnog broja vozila za obavljanje autotaksi prevoza, za utvrđivanje minimalnih i maksimalnih cijena u okviru autotaksi tarife i za određivanje minimalnog broja vozila koja će biti prilagođena za lica sa invaliditetom. Iz Ministarstva saobraćaja napominju da bi za građane taksi prevoz trebalo da bude luksuz, pa se zato planira izrada studije koja će se baviti unapređenjem javnog prevoza putnika. Šta će i kada uraditi kada je riječ o promjenama u prevozu, zvaničnog odgovora nema iz glavnog grada. Nezvanično nam je i sekretarijata za saobraćaj rečeno da će detaljnije moći da govore o tome kada zakon bude usvojen. U podgoričkom autoprevozniku BLT kažu da se godinama muče da ostanu u poslu i raduju se najavama iz vlade. Sada nam je dosta otežan taj dio posta uz veliki broj nelegalnih prevoznika, taksi prevoznika. Nadamo se da će ovom novom odlukom Ministarstva saobraćaja i lokalne uprave učinjeti i poboljšati i uvrstiti u tokove legalne, da se poboljša saobraćaj i u gradu i kvalitet, približiti putniku. Predlažemo da se centar grada rezerviše za pešake i bicikliste. Na taj način bi umanjili gužve u saobraćaju i napravili grad po meri čovjeka, a ne po meri vozila. Novim zakonom o prevozu u drumskom saobraćaju bit će uređena i oblast takozvanog shuttle prevoza, to jest prevoza koji se obavlja na relaciji aerodrom-hotel.